od 86. godine nosi časno zvanje Hafiz Kur'ana. 13 godina obavljao je dužnost imama, hatiba i mualima u džematu Babići, a od 97. godine imam je u džematu Poljice, također na području Medžlisa Islamske zajednice Zenica. Prvi je imam u Zenici koji je nakon Drugog svjetskog rata klanjao teravih namaz za hatmom. Na takmičenju učača Kur'ana u Zagrebu dva puta osvajao je drugo mjesto, a drugo mjesto osvojio je i u Sarajevu u hifzu cijelog Kur'ana. Završio je studij na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Stalni je saradnik mjesečnika Novi horizonti Zenice. Husein Čajlaković spada među najpoznatije i najomiljenije bosanske vajze govornike. Putuje po džematima u Bosni i Hercegovini i dijaspori. Predavanja je držao u bosanskim džematima u Americi, Njemačkoj i Švicarskoj. Autor je velikog broja knjiga sa islamskom tematikom. Snimio je nekoliko CD i DVD-ova sa svojim govorima koji sadrže mnoge šaljive, ali vrlo poučne anegdote. Najpoznatiji CD-ovi su Biseri mudrosti 1 i 2. Dakle, dragi posjetioci, naš današnji gost je Hafiz Husein Čajlaković. Dobrodošli. Svi mi manje više znamo da Hafiz Čajlaković spaja, rekli bi nekako, nespojivo vjeru i umor. A imat ćemo priliku čuti nešto o tome. Ja bih prije svega zamolila našeg gosta da nam kaže o čemu govori posljednja knjiga Allahove granice, a prije to da kažem svim našim posjetiocima da će imati priliku da postave pitanje, ako ne usmeno, onda će dobiti list papira pa pismeno postaviti pitanje. Izvolite. Par fatri ajeta, prvo ćemo da nam bolje krene i da damo prednost Bogu njegovom govoru nad našim govorom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين للمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم بسم الله الحمد لله عدد علم الله ومداد كلمات الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب يسر ولا تعسر رب تنبل خيرا من يا خير الناصرين جماعة المسلمين السلام عليكم عليكم السلام كسركني عليكم السلام znate što znači merhaba to znači welcome
Merhaba original znači u prijevodu na bosanski jezik dobro došao. Znači kad ti neko dođe, kad ti nazove salam, onda bi domaćin mogao kazati aleikum salam i merhaba. To bi bilo pravo znači merhaba. Nije zdravo Bogan. Evo Bogom se punem čeku zato što to cijeli naši sa turskog prevode kao zdravo. Ja ne znam uopšte šta zdravo znači, ne znači ništa. Onako možda ćeš ohoho, nešto. Ništa, zdravo, šta? Ili čao, niš. Pa evo da započeli smo sa Allahovim govorom, zahvalom Allahu Đelešanu, salavatom na Muhammeda alejhi selama i sa selamom, zato što je selam Allahovo ime. Onda je spas i gdje se naziva selam, tu je spas, a gdje ima selama, tu je propast. Pa je dobro i praznu kuću selam nazvati, zato što ima i melek. Pored vode kad prođeš, nemoj da ne nazoveš selam i kaže i voda ima svoje svjedoke. Mi nismo svjesni u ovom zraku šta se sve nalazi, mi ništa ne vidimo. Malo vidimo u odnosu na ono što postoji što se ne vidi. I opet ljudi kažu, ja bi vjerovao kad bi vidio. Ništa mi ne vidimo šta sve postoji u tom duhovnom svijetu. Pa evo, zahvaljujem se Bogu, Allahu Đelešanu, bolje reći Allahom, imamo nagradu kad spominemo Allahova, ima Bog je, ne znam ja čija riječ je to, latinska riječ, ne znam ja, je li naša, nemam pojma, znam da je glad na engleski. Ali Allahu se zahvaljujemo što smo u velikom broju evo pred Akšam ovdje i ovoj organizaciji mladi SDA koji su me pozvali ovdje jer velika je nagrada biti uzrok nekog hajra. U ovom vremenu kada živimo kako živimo pa da se ovako laju uživo sastanimo da bi zadobili onu božansku ljubav, bereket, blagoslov, kad nas hajra okruži onda nam bude fino. Jer da bi nama bilo fino, ne moramo nasilu to naštimati, nego moramo uraditi nešto što će uzrokovati da nam Allah pošalje tu ljepotu, jer Allah je izvor svega. Mi smo sa Allahom i sretni sa Allahom živimo. I čak bi mogli prevesti amen to bila, mi vjerimo sa Allahom, ne u Allaha. Sa Allahom vjerimo, sa Allahom dišemo, živimo, opstojimo. Znači ne možemo bez Allaha nikad. Čak i kjafiri su u Allahovom projektu samo što naponegiraju i njihove sjene čine Bogu seždu. I njihovi bubrezi rade kako Bog naređe, ne kako oni hoće. I oni jedu u brašno od pšenice, ne mogu drveno jesti. Prema tome, i oni su u projektu božanskog kadera. Samo nije dobro da mi budemo ti koji skrivaju istinu. Nas je Allah počastio i odabrao da budemo muslimani, to nam je najveća sreća i zadovoljstvo. Ali da bi osjetili unutra tu sreću, moram doći ovako zajedno, da nam bude fino. Pa bi bas svima uopće kazati, uvijek mi je bilo u društvu sa mojom braćom ljepše nego kod kuće. Jer porodica je jedna posebna realnost, evo ovdje smo zato obrađivali brak. Ovdje se mi, niko nikog ne dira, ovdje nam je fino i više razloga ima i što Allahu ime spominje, što smo došli ovdje radi Allaha, da nešto slušamo Allahu vjeru, a porodica je jedna praktična strana života. I ti sve što ovdje naučiš ili osjetiš, dođeš kući, može mnogo toga da se poremeti, jer svak traži svoja prava, i djeca, i žena, i tako dalje, i to je jedna realnost, zato je brak ozbiljna stvar, pa sam ja imao da govorim i da pišem. A mnogi smo ljudi natjerali, čak moji bliski prijatelji, došlo je na ideju, nisam ni mislio, a za sve stvari imaju uzrok. I zato se kaže, slijedite te uzroke, ništa se slučajno ne dešava. Ove sitnice o kojima mi raspravljamo su me natjerali da napišem knjigu o Allahovim granicama. Zato što se mi često bavimo sitnicama, pa i u braku nas sitnice nekad poremeti. Nevažne stvari. Bavimo se nahladom, kad si nazman, šta, kako, a vamo imamo ozbiljnije zdravstvene probleme. Tako i ovaj život u vjeri, Allah je propisao svoje granice. Pa kaže, budite oprezni, čuvajte Allahove granice. Allah kad nabraja osobine pravih vjernika, na kraju kaže, vel hafizuna li hodu divla. I oni hafizi Allahove granice. Hafizi su čuvari u prirodu, koji čuvaju Allahove granice. I Allah je ljubomoran na svoje granice. I mi čuvamo svoje granice, svoje menjike, svoje njive, svoje kuće i svoje države. Teško je granicu prijeći. Svak čuva granicu. A kad su pitanje Božije granice, onda se mi tu nonšalantno ponašamo. Ne obaziramo se puno na Allahove granice. A samo su dva propisa u Kuranu su spomenute kao Božije granice. Pa sam se malo zbiljnije po tim zabavio da napišem gdje Allah kaže, e to su Božje granice. Tilke hududulla. A to je brak i miras. Brak, nešto što je najozbiljnije u životu. Od toga zavisi. Sreća ili nesreća.
kako smo shvatili brak. I zato je rečeno u jednom hadisu, nema šali kad je u pitanju vjera i brak. Nema vicijeva na osnovu vjeri. To može da izvede iz vjeri. Nema šprdnje na osnovu dženeta i dženeva i Boga. Ljudi izmišljaju, to je igra s vjerom. U vjeri nema šali. Kada se šalio, nema šali. Nemojte pričati vicijeva na račun vjeri. I nema u braku šali da ti ženi kažeš moraš ići. Ili nisi moja, ide odakle si došla i tako dalje. Ili evo, ako udaješ se za mene, primam te za ženu. To su ozbiljne stvari, toliko ozbiljne kad u šali rekneš važno. Aj miraz, miraz je Allaha granca, to je, zbog toga mi se svađamo i ne govorimo, to je ono zbog čega se izražava naša popašnost, naša škrtost, jeste šta je ko dobio od ostavštine. Zbog toga mi ne govorimo. Ne svađamo mi se oko toga kako poklanja, gdje ruke veže i kad izlazi iz džamije. Miraz i brak. I zato Allah na kraju ti ajeta kaže tilke hududullah, to su Allahove granice. Ve men yata'adda hududallah fa ulaika humu zalimun. Onaj ko bude kršio Allahove granice, to su silnici. Ve men yasillahu wa rasuluhu ve yata'adda hududahu naran khalidan fiha. Onaj ko bude asija prema Allahovi poslaniku i koji bude prelazio Allahove granice, njegovo mjesto je džehennem kojim će vječno ostati. Tako da, kad me jedan prijatelj, on je bio konačno, ono, što kažu, prelio čašu, ono, šta ako sutra postim petak? Pa mogu ja i za vitara opet na pilu klanjati. Pa šta ću kad uđem u džamiju ovaj uči Kur'an, hoću li ja klanjati, hoću slušat Kur'an. Sve su to toliko sitne. Neću reći da nisu nebitne nikako. Ali su nebitne odnos na ove Allahove granice. Zato sam rekao i ovdje sam bio na vašoj televiziji ili našoj inicije Kajkanskoj televiziji, ja sam ovdje često, ljeto sam dolazio da smo radili gornu kuću u Klandištu, pa eto nekako mi je sudbina da se vežem za Kakanj sa više razloga. Evo i večeras, skoro sam bio u džamiju u subotu, tamo posle jacije, da progovorimo o ovoj najozbiljnijoj temi, a to je brak. Pogledajte recimo kad govorimo o mirazu, ovdje ste mladi, ali sutra će doći pitanje iz oca i za materije, šta tebi je ostalo? Od nekretnina, od para, zlata, srebra ili zemlje i tako dalje. Hoćemo li raditi kako Bog zapovida? Ako ne zna, znaš pitati. Ovdje se ima nauku najopćenitije, onaj prvi krug, onaj zakonskih naslednika kazao. A onaj ko ne zna, može pitati. Tako da je Allah dželešanuhu, to je čitava matematika. Čitava matematika, da bi zemlju podijelio i nekretnije, to treba da pretvoriš u pare, da nađe zajednički količnik dole, ovi koji se razumiju, matematiku, ja slab sam sa matematikom, inače ovdje ne znamo dijeli, samo savira koji ljudi ali imaju ljudi koji su stručni, koji su od šarijata, pa kao kada hoćeš notar, hoćeš auto, kreves, hoćeš njivu ili kuću kupio, pa je hoćeš da prevedeš na sebe, odeš tamo gdje se ugovori pravi. Tako se može otići stručnjak u šarijata, pa će ti on kazati koliko ti pripada, onda možeš kazati na sudu, ja uzimam toliko. Toliko koliko mi Bog propisava, ne koliko mi otac osim rekao. Nije otac Bog. Znači, moramo slušati Allaha, ja o najbolje govorim. Jer da je namaz Allahova granica, Allah bi rekao na 100 mjesta se namaz spominje. A nigdje ne kaže, čak u jedan, najvjerojatnije da je vašijska opcija pita, gdje piše da se 5 puta klanja. Hoće da došao rekne, eto ima 5 puta, znaš. Kad neka nisi još, onaj fenomen reče, nisam ja još do nadošao, šta li naučit ću ja. Ko jedan, kad je rekao jednom ođe, znaš, on buo sklanju, kad je moraš ima čorap, kad gdje piše, kad neka ne omlazi ti naučit ćeš pita, se mora čorapa klanju. Tamo Arapi niko nima čorapa, svi ko se klanju. Ali eto, to je za njega važno što si Bog, vidi koliko je to, koji je to šajtanom, da se sad raspravi o tome kako si ruke svezu, dokle si digao, koliko si raskoračio. Znači, nije uopšte na vas šta je smisao svih propisa koje je Bog propisao, kazao je smisao. Pa je namaz, smisao namaza jeste veza sa Allahom. Pa ako ti je slaba veza, kako god ruke svezeš, neš postaviti vezu. Možeš ti se sveza koliko god ćeš, ako ti ne volja veza, ako nisi spreman, ako nisi čist, ako nisi doživljaj namaza posliku kakav treba. Veš ti god hoćeš. Znači, smisao namaza jeste, ja se akle misalate le zikri, da bi se Allaha sjećali. Da bilo u toj pravoj već 5 puta na dan. Ono, kao kaže, inna salate kanat, ale mu'mine kitabe malo puta. Namaz je propisan u određenim vremenima. Znači, tačno se zna precizno, Džibril je pokazao Muhammedu alejhi selam koliko se klanja i kada se klanja. Ali nije Allah u Kur'anu kazao. A za nas li su tačno rekao koliko žena dobiva koji čovjek umri.
kad ima djece, kad nema djece, koliko muž od ženi dobiva, koliko djeca, koliko muško, koliko žensko. Znači sve varijante, ko šavu kote, za toliko ima varijanti, onaj, kad ko koga na sređe, kad ko koga isključiva, ko je veći prioritet i tako dalje. Znači, ali samo u dva ajeta Allah je kazao precizno, jer Allah nas znade našu popašnost, našu sebičnost, a zato je vrlo važno da pitamo učeni. Allah kare fesela la dhikr in kuntum la ta'lamun, pitajte učeni ako ne znate. To je kad pitanju miraz. Ja nisam dovoljno makarim neki veliki stručnjak, zato ja pitam o sebe stručnjak koji su završili šarijat u arabskom svijetu, koji se bavi time kao nas advokati i notari, koji to rade, a nije teško naći te ljude i kad imaš problem od oca i materije šta je bilo, pa da kažeš imamo ovakvu situaciju, nas je voliko, braće i sestara, ili nema brata, ostala su bratova djeca, brat umru, i tako dalje, pa da vidiš šta djeca pripada. Znači, kazat će vam tačno proporcionalno koliko kom je pripada. A što tiče braka, evo danas živimo u vremenu deđalove navigacije, feminizma, kada žena preuzima vojstvo u svakom pogledu, kaže da Nikola Tesla se nije smio žen, još 1923. je bojio se onaj dominacije žena, jer one presudni dan su preuzele, skroz vojstvo, neće se na mene ljudi, ovaj ženski bol. Iako sad, možda u ovom vremenu, niko nikoga više i ne pita, pa bilo dobro da Boga pitamo. Ovdje više je ona, da vladala je takva demokratija, da nema više respekta. Onaj, svaki je za sebe posebno pametan. Ali, brak je nešto jako. Živjeti u braku znači imati jedan normalan, smiren život, jer Bog je stvorio ženu liteskunu i liha, kako Allah kaže, da bi se smirili uz nju. Znači, smisao stvaranja žene od nas je ženu stvorio. Kako nismo mi bili tada prisutni kad je Bog stvorio Havu? Ono se pitao šta je starije, kokoš ili jaje. Mogu se pitati šta je starije, sperma ili čovjek. Evo, koliko isto je to, jel tako? Ili kokoš ili jaje ili sperma, jer mi nastavimo spermi. A onda bi se pitali šta je starije, Adem ili sperma? Pa Allah je stvorio Adama. Pa nije Darwin bio tada živ kad Allah stvarao Adama. Da je on svitlio pa vidio kako je Bog stvorio Adama. Pa sad ne smiješ o Merci pričati da je protiv Darwinizma. I dalje se to zataškava da je čovjek od majmina, pa neki od koga hoće, ali ko je stvorio i majmina i čovjeka? Ko je sve vrste stvorio? Kad Allah kaže Subhana ledi halaka le zvač. Allah je sva imena stvorio. Sve parove Bog stvorio. I to da bi se dogodala evolucija, da bi nas odvjeri odvukli kroz taj darwinizam, pa i ateizam, komunizam i tako dalje, socijalizam, sve su to bili potezi grupe ljudi koji žele da nas odvrate od Allahove vjere. Pa je smisao stvaranje ženi, Allah kaže, ono što Bog kaže, to je tako. Znači, jedan smiran. Žena je upravo to. Čovjek je dovoljno sposoban da radi, da obezbijedi sve ono što je potrebno za život. Ako nije, nek se ne ženi. Što ona rekao, še i sadi, tri stvari, kaže, dobro ispitaj, pa i uradi. Prvo, preopipaj, pa stani, jer moraš propast. Drugo, ja, ono, tako slijepci radi. Drugo, prvo vidi kako ćeš izaći, pa on kao ući, nemoj nakon tu ulazi. Da, ja bi ja 10.000 da mi uzajem da obrnim, a ne znam ti kome će, on mi uzmo krave i jeri kokoši, ne znam kome će ja prodavati. Moraš prvo vidjeti izlaz, pa onda uđi u posao. I ovo treće, zbog čega spomnika ispita muškost, pa se ženi, znači nemoj se sramotiti, znači... To je rekao še i sadi. Znači, ako nisi sposoban da radiš i da izdržava ženu, jer žena nije dužna da radi. Iako danas više žena radi na poslu, voli poslovođu slušati nek čovjeka. Onda draži, ili je dosadno, poče, ko zna šta je problem, mora nekog slušati. Onda poslovođu je naredi, kako on hoće, mora. Pa nek se ljuti na poslovođu, na direktora, ne znam, nije na koga. A vamo kad čovjeka posluša jedan sat, uredi čitavog života. Neće nekog, ne da više etak, voli sve drugog slušati. Neće da bude, a nuno hoće da bude tamo na robinja. Neće, ja ne znam nija i tako dalje, jer žene nisu realno ni plaćene, kad bi govorio o toj pravilnosti. Ali govorim ono što je Allah rekao za ženu kad govorimo o braku. Žena je njiva i zna se šta je njiva. Njiva je da se svidi, da se zagradi, da se svidi. A to kad nju svidiš, to je da je vjenčaš. Jedan kroz jedan da se zna da nije jedan kroz dva. Jedan kroz jedan, tvoja žena tebi. Ovo jedan kroz dva kad bi zadržala svoje prezime, sad je problem kad je što je zadržala svoje prezime. Znači, da ima čovjek njivu i čovjek je dužan da radi i obrađuje njivu. Neće njiva sama sebe obrađivati. Jer Allah je tako nazvao. Znači, pogodim jednu realnost kako bi žena mogla da uživa, da čovjek je to, on je mašina.
Sad se šredoći koga voza, je li tako? Neko je ovdje, meni je Šej Čerković pričao da je jedna žena pitala njega, a što, kaže, ne bi žena imala četiri čovjeka, je li to pravilno? Sad ide ona logikom svojom. Isto jedna narkomanka kad je mene pitala, ja sam s njima jedna više godine radio, pa jedna došla sa liječi, drti i tako dalje, pa ja govorim da je čovjek mašina, žena je recimo ono što se zakači za mašinu, ima da uživa, ne treba ona da voza, da voza. Ali ako ti si tvrđava, nemoj biti palovama za jednu upotrebu. Jer ovo je današnje neke žene, ne kažem sve, neko neke žene hoće da budu tako jeftina roba ili paloma, znači kad čovjek usekne šta uradim sa namarim sa sve glaca. Tu je ta žena moderna koja hoće bude. A ona konta kad je mogli ja nešto pitati, ako reci, kad je mogla biti paloma za više u potrebu. Prvi 50, dobro razumio. Ona će konta da se potrebu, ali ne bi ona bila za jednu upotrebu, znači ona bi za više upotrebu. Znači, šta je smisao brak, gdje se da se žena zaštiti, da se gnjiva ogradi, da imaš ti svoj, a ti, taj plod, ti, plodovi njive jesu djeca. Ja razmišljam od danas 70% žena, zamislite, 70% žena u naprednim zemljama žive same. Sutra kad ostare obale, ko će im doći? Ko će ih voliti, žaliti, obilaz, nađu se, onda se na oglasno traži, ko će čuvati staru ženu. Ima li neko, pa svi ti možeš platiti, nema ljubavi, nema blizini, nema djece. Nema smisla, a djeca su taj zine, taj ukras, to je taj ukras te njivi, koja je rađala i rodila. E sad je ovdje problem šta moderna žena, eto, hoće ko jedna manekinka koja je bila milionirka, ali na kraju sa zadnjom nekcijom morfijuma je rekla ovako se mri. Nikoga nije imala, sama je umrla u svojoj sobi. Eto njiznog kraja. Tako će mnogima kraj doći ovo danas kad vidite da se masovno razvodi, ali ovdje još ima jedan problem. Što? Jedna mi je skoro postavila na Facebooku pitanje, kaže, živi u braku s čovjekom koji pije i ne klanja. Šta da radim? Često ga odbijam u postelj, znam da mi je grije. Pa ja kažem, znam ja jednu hafiza, koga je žena, on mi reče ovako, kaže, hafize. On kao hafiz, kaže, mene je moja pokrivena, znači vjernica, do sad odbila najmanje 10.000 puta. Da Bog, sad će ovako, kad je hafiz, odbila što neće, ništi njega, ali ona kaže, znam da mi grije, šta da radim? Pa sam mi navio jedan primjer jedne sahabijke koja je bila udata, a nije volila čovjeka. I dolazi pejgamber i kaže, ja hoću razvod. Pa je pita poslanik, što se razvodiš? Kaže, ne volim ga. A znate što je rekla, dragi? Ovo je vrlo važno, ona se Boga boji. Kaže, strah me je da živim s čovjekom kojim neću moći biti zahvalna. Pa volim razvod, nego da budem nezahvalna. Jer jedino zbog čega će žene u džehennem, nešto ne klanju, nešto ogovaraju, trijaju, nešto u zinalki idu. Najviše će žene stradati u džehennemu što nisu zahvalne ljudima. Pa ona voli da bude i razvedena nego da živi s čovjekom, jer teško je nekoga koga ne voliš da mu budeš zahvalan. Što kaže poslanik, kad te on opći i papak, da on ne rekne dobro. A da ne ono šta si mogo da ono kod davno sam pričao na onom jednom džinglu, da ono je kata nije se sviđala boja onaj komplet. Bila neka žuta boja, kaj aj šta sam, da nisu neke komšinice, on za nekad još porete, ne za niti njima. Znači, teško je biti s nekim koga ne voliš. Ali ima, ko može, ali ona nije mogla. Nije joj poslanik rekao, kao ono što je imala padavicu, pa rekla, jara, što rola, gdje mi izliječi? Pa kada je bil se strpila za džennet, a da ostaniš tako bolesno. Kad je skontala za džennet, znači već joj poslanik garantuje džennet. Kaže, hoću se strpiti. Ali samo moli Boga da se ne otkrivam kad padne, da ne otkriva snomotna tijela, dio svog tijela. I ona je pristala na to. A nije ovoj poslanik rekao ovoj ženi, gdje se ti strpi pa bit ćete zajedno dženet, pošto jedna žena skontala kad živa s ružnim čovjekom, kaže mi ćemo obaj ako Bog da u dženet, kaže kako ženu zna, kaže ja što duram, ti što šučuraš. I ovo je rekao razvedi se, nije problem, ali samo mu vratio na mehr koji je dobila baš, koji jedno je dobila kao mehr kada je se vjenčavala. Jer ovdje idemo na ono što je Allah učinio kao smiraj žene i činio da veđa Allah vene kumavade u rame ljubav i milost među čovjekom i ženom. I to je taj smisao kad čovjek se dođe umoran kući. Kao kad neki koji voli u kafanović, kad se umori, ode tam da posluša muziku, da popije kao da se kao malo relaksira. U stvari, žena bi kod kuće trebala biti to. Ne da je zatekneš da radi, nego da dođe da, kao kad bi sa nekom rekao radniku, vazna radiš, bit će ti ljubavnica kod kuće. Ne bi je pitao jesi spremila večer, nego samo jesu ti kod kuće. Sve bi za ljubavnicu dao. Ne bi joj tražio, jel usisala kuće, jel vatru naložio, jeste razumili? Pa što tražiš u ženi? Žena ti je smiranje.
Nije problem šta će ko raditi, problem je da li mi slušamo Allaha. I ako već dođe do razvoda, ja ne znam da je se iko u Bosni razveo kako Bog zapovijeda. Jeste čuli? Evo ovdje ima opisan primjer radi, recimo, imaju tamo iteti, trajanje žene, koliko žena mora u kući biti. Tri mjeseca, treba tri mjesečna pranja da prođu, da čovjek sa ženom nema ništa, nikakvih odnosa. Da bi se znalo da je 100% čista, da nije trudna. Kad se uda za drugi čovjeka, da se zna. I za ta tri mjeseca imaju mogućnost da ako su se, da smo odlučili na neku drugu odluku, da se vratili. Znači ne mora ići, mora je ponovo vratiti, ali ako ode, znači mora je napraviti ugovor da je se razničala i kad je, ako bi je vratio po drugi put, da je vratio sa dva svjedoka, da je vraćena. To je tri mjeseca, koja žena bila u kući tri mjeseca da je čekala pa da onda ode. A sigurno za ta tri mjeseca možda bi čovjek sebi došao. Možda bi ona došla sebi. Pa bi shvatili, pa bolje da živimo zajedno ili da se rastanemo. Ovo su Božije granice, nije to slučajno Allah rekao. Pa ko poštujete lavo iz granice? Mnogi bi rekli, kad mu donio sada koji nikad nije pio, da mu donese čašu konjak, rekao, ne uzu, bila, gdje što ko. Pa ovo direktno gaziš Božije granice, kako se tako razvodiš? Kako, tako, jer sam se čulo kad ona otišla, pobjegla. Pa znao žena koja po 15 puta bi išla i vraćala se. Nikakvi planova, reda nema. I kad dva puta je razvediš, nema više, aj ponovo dođi. Pa tamo poruke šalje i tamo u vezu uspostavlja da mu dođe po treći put. Treći put, kad ne može se vratiti, treba se udati za drugog čovjeka. Pa kad se od njega rastane, mora ponovo svom prvom čovjeku dođe. Pogledajte Allahu i granica. Ko ovo poštuje? Niko nas uvijek. Ne znam kako se ovo skroz izgubilo. Kao da je Bog objavio Kur'an, hajvanima, nije nama živim ljudima. Zamislite sad mi kažete, neću ja nikako klanjati, klanjat ću koliko ja hoću. Pa rekao si ti normalno, ba ne veš ti podne jedan rekat klanjati. Pa kao šta hvali? Pa eto u nas je tako brak, aj šta hvali, jel da je tako? Ako ste čuli i ko je zemlju podijelio kako Bog zapovijeda, da je otac rekao djeca kad ja umrim, podijelite i metak u stavštvu moju kako vam Bog zapovijeda, ne kako ja kažem. Allah je tamo propisao, evo ima, kukinci imaju, znaju šerijatlije. Niko to ne govori, čak ni ulema. Nego odmah otac se petlja u Allahove granice pa kaže djeta ti što dobiti ovo, čerki će dati koliko on hoće od čivuka i tako dalje. Znači zbilja ne slušamo Allaha kad su pitanje brak. Bilo bi dobro da sam malo krenuo, kroz ovu promociju knjige ja sam pokušao eto da i nešto zaradim, a da i skrenim pažnju na ovo. Da se mi malo poigramo i sa mehrom. Ono kad je Allah kaže dadim te ženama draga srca, mehr. Ko to radi? Sam se zapiše na papiru. Bog je kaže dali 3% to dadne ženi. Nam kad jedna tražila 25.000 dolara, a jedna reče baš banalno, kaže klinac će dobiti ikad ište, na pakoj se vraći dana za hrani. Nije nikad ni dobro, normalno, i razdeli se, znako, nisu nikakvi pravila imali. I ovi napišu ili hađi, putovanje na hađi, tako dalje. Da li uopšte on smatra to obavezno, da je to hak, da će biti pita na svom danu što nije ženi dao. Jedan je po drugi put morao ženi dati. Jer žena mu bila pozafrikana i po stari dan rekao, znaš da nisi nikada u mene, da jesam ti Bogam dao, lepo ponovo ću ti dao, samo zato što me potvaraš, evo ti još, ponovo. I onda im neko rekne, da Bog da na hirete bili, znači kao nećemo Allaha mi. Ona se pripala da će i tam bili. Koga ne voli? Evo jedno kako bi rekao, jedna lakšica za one zaljubljene, koga voli, kaže, kad bori Kjabe umro, pričeš prošli sa onim koga se volio. A zna se tvoje srce koga voli. Znači, ako žena čovjeka ne voli, treba se hirati, neće sigurno sa njim na hirete biti. Znači, to je Allahov pravilo. Zato što su Allahi sa ovom hadisu najviše obradovali, kad je Alejhiselam rekao čovjek će biti sa onim koga voli. Ne mora se čak ni družiti sa njim. Ako voliš pejgambera srcem svojim, sigurno će biti sa njim. Nikad se ne znam, sad skoro sam Musića Kenana slušao da spominje tog velikana, našeg mladog čovjeka. U Njemačkoj šta se desilo, kako jedan Švabo, kako se Bog smilo, Švabe su pedantni ljudi. Oni žive 100% po sunetu, ali dunjalu. Mi trebamo zbilja otići u Njemačku, Austriju, Švicarsku, vidjeti kako ljudi žive po šarijatu. Ali dunjalu. Ne mislim na vam vjeru, jesam razumio. Ono što ne vreš sanjati u snovima, ne vreš što on tako izgleda. Fantazija kad odeš na zapad. Pa jedan Švabo džentlme, naši bošnjaci tražili da idu na hađ pa da im on da slobodni dana. Nije se protivio, kao što bi neki naši rekli, možda muslimani direktori ne mereš. Nego kad ja budem slobodan, on će tada godišnjih korisa, ne mere on. Ali ovaj Švabo kaže, a šta vam je hađa? Oni znali šta je hađa. Pa ja ću kao obreći u Meki, on naša hođeća, hodačašća. I u malom Medinu kada se vratimo da posalamimo, pozdravimo svog poslanika. Onako ono šlantno rekli, ali ono izgleda iz duši, pa posalamte ga ili pozdravite ga i od mene.
pogledaj šta Švabo rekao. Dok se on vratio sa umri, Švabo je primio islam. A znate kako? Bog je direktno na njegovu ulicu. On je sanio Muhammed Ali Salama, u snu mu došao po Ihamberu. I pitao ga, kako ti mene salamiš, a još nisam islam primio. I on me se probudio i primio islam. Ne znate, ovo govorimo, zbog te ljubavi, ne znaš nikad kad će nekoga kršćanina Allah uputi, jer Bog upući. I ovo ako te ne voli žena ili ti žena, čovjek od čovjek ženu sve jedno, trebao bi nekad učiti mu dobro, abena hrlana me zlađena, vazorijatina kurrata, anveđa anal muntakina imama, da ti Allah uspostavi tu ljubav. Jer Bog daruje ljubav, nije ljubav pjesma da ti naruči kad ti hoće, ko na Kalmanu. Ljubav je Božji dar i on uspostavlja ljubav između čovjeka i ženi. I ako žena čovjeka ne voli, pa voli gledat tuđe ljude ili sad lajkat ili koliko stati na Facebooku, a čovjek ne zna ni šifru i tako dalje, onda ima toga. Sam se ona pojavljao, nijedan čovjeka nije, samo ona. A priča o svom čovjeku, ko zna. Ja čak i jedan uživo, kao ja ne, nešto ne petam, to žena tamo radi, ja ne znam. On se još nije ni naučio na to. Govorim, kad imate problem, onda vratite se Allahu. Padnite na seždu, kao ona što je 30 godina molila za čovjeka. Starala se džadu, pored svoje se džadi. A čovjek je pio. I jedne noći Allah je dao, nakon 30 godina, on ugleda se džada. Kaže, šta ti je to? Što ćeš ti ugledati se džada? Kaže, ja ovo Boga molim da ti ovdje klanjaš. I došao u taubu. I 20 godina su onda živio fino. Ali valja izdržati 30 godina, Allahu da upućiva da Allah uputi. I ako ti nema dovoljno ljubavi prema ženi ili ženi prema čovjeku, treba Allahu se obratiti, Arabe podari mi, ti sam neko dariš ljubav. Pa daruj mi tu ljubav da volim svog halal čovjeka, sa njim imam nagradu, ili čovjek prema ženi. Eto, ovo, ja da još završim, znači, imamo ovdje i biznis, ono, dozvoljeni biznis, zabranjeni biznis, šta se uopšte smije prodavati, šta se ne smije prodavati, čim se smije raditi i kakva je opcija te obostranog zadovoljstva, kad nastaje kamata, kad dolazi do kamate. Imamo neki novi pitanja vezano oko poslovanja i ovih, kao što ljudima, plastičnih operacija, sam još bila na zabranom forumu emisije, ako ste gledali, ne znam ko je gledao. I na kraju ima oni 80 šaljivih priča, ako se malo i pripanite, a ima i ono o sreći, putevi, sreći, kako ipak da se usrećimo, koji su to putevi posle ovog biznisa. Ovdje, ovo ću baš tako da listam, da pronađem, razne kazne, da vidite kazne za krađu, za blud, za potkor, za sihirbaze, i ovo je danas magija puno zastupljena, mnogo u braku ima magije, i to su, kako rekao, sihir je nešto što je neprirodno, nešto što je začaravajuće, a mnogo se sa tim koristi, i kako je to sreća, žena živi s čovjekom na takav način, ali evo i zato ima lijeka, evo jedna, sam da ispričam, kad se nešto dijeli na lahom putu, pa da se i brak sačuva, žena je na jedno, to što Allah pošljava, koji je više spontana, spontana, pitana leteljica, jesam ja nešto pripremio posebno, sam ispreman, rekao uvijek spreman, nego sam prijenuo pošto Allah pošalje, jer onaj ko je zaljubljen uvijek mora pričati, onaj ko nije zaljubljen, znaš, malo curi dođa, ne voli, mora izmišljati, onaj kaže, a ono ima izreka, kaže, govori istinu da manje pamtiš, jer kad lažiš moraš pamtati šta se lagao da ponovo ne bi slagao. A iako ženi seva, neka slagat, neka, ženi čovjeku da ne bi došlo do problema, baš da ne bi došlo do razvoda, treba slagat. Jer ako je pođeš otkrivat gdje se sve bio, postaće ljubomorna, sumnje će se pojaviti. Dakle, pa je žena negdje bila ovakva akcija, hajde nešto dadni se, šta se to mogu ima da žena, jedna humanitarna akcija. Ona nije imala, ja sam lančića svoga. Pa evo ja mogu ovo dati, pa vi to prodajte. Govorim zbog braka. Oni su ošli Zlatar da prodaju lančić, da ga unovuće, i onda Zlatar kad je vagu, vidi jedan prepisak, kada vidimo šta imamo unutra u prepisku na lišta. Kad su otvorili, bio je sihir naštima. Čudo Božje, bez ruke, bez odučavanja, Allah je ovu ženu izliječio i njezinog čovjeka. A taj čovjek je bio opsihiran kroz taj lančić 10 godina, nikad žene nije mogu prići kao čovjek. Znači, nije mu nikako bio impotentan. Znači, i od tada je sve bilo u redu, on se kasnije govorio žene šta su našli, kada je handla, sad je pravo stanje. Znači, vidi kako Bog izliječi, bez ruke, bez išta, kad nešto, evo, sad tako podijelimo, kad se Allaha obratimo. Pa to bilo dobro i ovi koji su neudate, da Allaha moli, da moli Allaha, ona što je molila da se uda, samo da jedan hadis upotrebi, ne znam ste to čitali, čitali tu priču, kratka je. Zamislite djevojku šta je tražila, da Allaha, sto je tražila da se uda, ne da čeji, nego da jedan hadis upotrebi.
Naime, jedan mom, a vi kako se desilo? Momak radi u inostranstvu i kaže, ocu, tu u arapskom svijetu je normalno, kaže, baba, nađi mi kakvu curu, kad se ja vratim, ja sam 4 godine sabirao para, hoću se ženiti, ali što ti, baba, nađeš, ja i ja sam, kaj, pristajem i ja. Jer što doskoro je bilo, što ti otac nađe, ko ono mi kad su ono, ali masno, toga ga nije ni vidio, kad je pogledao i rekao, lahmanet, kad je Jedan je nešto na ovu ženi imao, neka mrlja na ovu, i on se borio da to sam skinje tu mrlju i kad je to riješio, onda umrla žena. Rekao, te mrlje, isto kad se jednom rekli, momka, jednom ti je djevojka dobra, cvano, zgodna, pina djevojka, kad ima ima šupaj zub, pa kakve veze ima zub, ako je vam sve drugo riješ, poprak zub i riješ problem. Znaš, neko, ko ste je sitnice kad praviš, bez veze problem. Pa je ovaj sin, kar je baš što ti nađeš, i ja se sviđam, i meni će se sviđam. I tako je, došao je on, ženitba, vjenčanje, ali ono sam kabu, nije vidio. Kad je se osamio, sanio, ono strašno, ono je bilo skila nikada. Sam je uzdav i rekao, babo, šta si ovo? Ono, teško je, valja sad držati. Valja biti, pošto je Ibn Ahmed, Ibn Ahmed, kad je došao, 2 čerke bile kod oca, 2 sestre, pa obe naudaju, a on jednu traži. Pa kaže, koju ćeš? Jedna je bila slijepo, jedno oko, a druga je bila normalna, u svakom pogledu zdravstveno, ali onda on je pitao ovu, kare, koja je bolje ponašanja? Kare, ova što s jednim okom nije u redu. Kaže, nju ću ženiti, to ženio, i nju je ženio. Ali ovo mora, a vidim, a ko ne mene ne traži ono što mora očima gledati. I ovaj, kad je vidio, on se sam zakrenuo i odvuknuo i tako u toj muci je zaspo. U neka doba, nije on nigdje, u neka doba noći, budi ona njega, a on ne ustaje. Onda ga polije vodom, kaže, diži se na noćni namaz. Ona njega budi na noćni namaz. I kako ga je razbudila, čim čovjeka poliješ vodom, nisam namara žljutio, došao u sebi. Kaže, slušaj, znam da sam ružna, znam da ti se ne sviđam i nisam se udala da bi s tobom četila. Ja sam molila Boga da mi ispuni jednu jedinu želju s koju nisam u svom životu realizovala, a valja ovaj hadis ispuni. Kad je da se udam, pa da sam čovjeka iza polnoći probudim, pa da ga polijem vodom ako neće ustati, pa da klanjamo noći namaz. I diši se pred vodima namazu. Ovo je vjera. I onda se čuda dešava i kerameti, kad nešto radi Allahu radiš, onda se stvori ljubav i sve. I on je pregodio namaz, i oni su klanjali noćni namaz, kad je predao salam, kaže ništa ljepše u životu nije bilo. Sva djeca su bili hafizi iz tog braka. Ali valja biti na tom stepenu vjeri. Mi idemo samo ovo na prvi pogled. Na prvi pogled i to nam je presno život. Kad nestane toga na prvi pogled dolazi do problema da tražiš drugi pogled. Pa tuđu ženu gledaš. Pa eto, ne znam ja koliko sam ja onaj pričao u riječ sahat vremena, ja evo im bit će sigurno. Eto, kroz ovu, ako da kažem, kupovinu knjige, ona je 10 maraka, uzimam, nudim i ovu. Od gratis, oba 2 10 maraka. Znači nije 5 maraka knjiga, nego oba 2 10. Da ne bude, dajem zapit maraka, nije 5 maraka. Ona, kad bi to bilo tako, dajem zapit maraka, nego oba je poklon, a ova je 10 maraka. Da li ima neko pita? Ja ovo stavim onaj... Postavljaju pitanje tih uvodnika. Evo da završim sa reklamom, pa vi pitati kasnije. Ove dvije knjige su isto po 10 maraka, uz njih morate jednu dobiti, ako se odlučite dobiti 2 CD-a, MP3, znači moje hudbe i vazove. Ne one bisere, to je već bilo prije, nego moje vazove, u smislu cijelog Kur'ana, komentar, tu ćete naći što niste nikad čuli, to što sam za namazan čitav radio, vazio, sve sam